U sklopu obilježavanja 23. februara Dana općine Velika Kladuša, u subotu 18. februara u gradskoj sportskoj dvorani održan je 10. internacionalni karate turnir Kladuša Open 2017. Organizator turnira bio je karate klub 23. februar, a pokrovitelj turnira bila je općina Velika Kladuša. Turnir je održan po takmičarskom kalendaru Karate Saveza Federacije u sklopu Karate Saveza Bosne i Hercegovine. Učešće na turniru uzelo je 19 klubova iz Bosne i Hercegovine i susjednih država sa ukupno 201 takmičarem. Prije početka takmičenja održana je svečanost otvorenja, a prisutnima se obratio Fikret Bašić, predsjedavajući općinskog vijeća općine Velika Kladuša, koji je i otvorio klub. Evo danas se u gradskoj sportskoj dvorani u Velikoj Kladuši održava 10. internacionalni turnir u karateu Kladuša Open 2017. I to je početak obilježavanja dana općine povodom 23. februara. Svakako i sutra će se održavati određenih sportske aktivnosti u pogledu ovog mini turnira u nogometu. Najuspješniji klub na turniru bio je karate klub Rudar iz Velenja, drugi je bio karate klub Bihać, a treće mjesto osvojio je domaćin turnira karate klub 23. februar Velika Kladuša. Za najuspješnijeg takmičara proglašen je Alen Hadžić, član karate kluba 1. mart iz Srebrenika, dok je najuspješnija takmičarka bila Noa Gezeti, takmičarka karate kluba Rudar iz Velenja. Zadovoljstvo održanim turnirom izrazio je i Hased Izdarević, predsjednik karate kluba 23. februar. Ja sam dosta dobro zadovoljan povodom održavanja ovoga 10. internacionalnog karate turnira Kladuša Open, koji se održao u Kladuši uz pokroviteljstvo jednim dijelom, najvećim dijelom općine Velika Kladuša. Na ovom turniru je učestvovalo je 19 klubova i 201 takmičar. Znači, ipak odaziv je bio dosta dobar i solidan, pošto smo mi jedno izvjesno vrijeme bili u zatišju, nije radio klub, pa smo ponovo pokrenuli klub. Tako da mi u sveukupnom plasmanu danas karate klub 23. februar je osvojio 3. mjesto i izuzetno smo zadovoljni sa tim rezultatom, zato što smo to organizirali tako brzo. Mi smo počeli prije 2-3 mjeseca redovno da vježbamo i da treniramo. S obzirom na to da je karate klub 23. februar nekoliko godina imao pauzu u radu, po riječima Dizdarevića, klub je počeo aktivno raditi prije tek 3 mjeseca i trenutno imaju oko 40 članova.